Mi smo prošli puta, braćo, ako se sjećate, govorili o govoru Allaha azzavadžele, gdje govori o način kako treba žena vjernica da se ne oblači. Dio ajeta smo spomenuli, ga nismo prokomentarisali, shodno tome smo komentarisali što je bilo prije toga. Te ajete koji govore o tome kako žena treba da govori sa ljudima koji su joj zabranjeni, odnosno koji su joj stranci, za koje se može udati. I isto također, gdje je mjesto žene u islamskom društvu. Sjećate se da smo o tome govorili. Između ostaloga, jer je to tematika koja se tiče između ostaloga ljubavi prema Allahu njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i pokornosti Allahu njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo se onda dotakli malo o značenju ajeta gdje Allah azze wa jalla govori o tome da kad kane lakum fi rasulillahi uswatun hasana, pa smo ga prokomentarisali u Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, imate najljepši uzor. I ovaj drugi dio ajeta koji često zaboravljaju ili namjerno ili slučajno na hudbama ili na predavanjima određenim da spomenu kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzor. A zatim smo govorili o samom mevludu, pošto je sad ovo mjesec mevluda i pošto je već to bilo otpočelo u četvrtak i tako dalje, i tiče se znači aktuelnosti, živimo znači takozvani al-vaqi'a, znači događaj koji je prisutan na terenu. Kada mi obrađujemo tematike, braćo moja draga, ono što se nas tiče, ono što je prisutno u našem društvu, u našoj zajednici, u našoj državi, i tematike znači koje su aktuelne i kojima treba da se govori. A ne, sada mjesec novotarija, mi da govorimo o strpljenju. To ne ide. Mjesec kada radi novotarija, da govorimo o strpljivosti. Ili da govorimo, primjer radi, učenju Kur'ana ili onaj mjestu haditha u šarijatskoj znanosti, tako da to ne ide. Nego neophodno znači ono što je žiža da se o tome govori, da se pojašnjava narod. To je. Mi nismo dovoljno pojasnili ajet ili dio ajeta وَقَمْنَ فِي بُيُوتِكُنَ gdje Allah Đelešanu govori ženama Allahom poslanika sallallahu alaihi wasallam i boravite u vašim kućama. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَهِلِيَ i nemojte se znači odijevati na način kao što su se odijevale žene prije islama. Teberruđ. Riješ teberruđ ovdje smo. Vala teberređne. Teberruđel džahilije. Nemojte oblačiti odjeću koju su oblačile žene prije islama kad su bili u džahilijetu, kada nisu spoznali islam, kad se nisu karakterisale kao muslimanke. Ajna. Pa ćemo sada ovo da biidnillahi ta'ala, spomenemo nakratko, nakratko. To je. Šta je teberruđ? Surat al-Buruđ, jeste čuli za al-Buruđ? Sazuj. Šta znači to? Sazuj. Nešto što je ispoljeno. Je li tako ili nije tako? Nešto što je ispoljeno. Jasno, vidno. Ej da. U tom kontekstu dolazi glagol. Beređe. To je. Kada učenjaci jezika, nijedna riječ u Kur'anu, braćo, nije osim na svome mjestu. Nijedna. Kada učenjaci jezika tumače šta znači teberruđ, kaže Allah dželešan, وَلَا تَبَرَّجْنَ i nemoj da bude kod vas prisutan ovaj teberruđ. Ženama govori,
Allahu poslanika sa osrme, a ovo znači kome? I svim ostalim ženama. Ne može znači da kod vas bude teberuđ. Braćo, ja sam večeras donio dva riječnika arapsko-arapska, koji su temelj po pitanju arapskog jezika. Arapsko-arapski riječnici, ne arapsko-bosanski. Arapsko-arapski, riječ arapska njezno značenje. Sad se reći, šta će Arapima riječnici, jel? Subhanallahi ladin, vallahi, braćo, sjećam se jednog od svojih profesora. Između ostalog, pripremao sam, kaže, hudbu, jedan puta mi govori, kaže, pripremao sam hudbu, kaže, pa sam, kaže, morao uzeti, kaže, riječnik, kaže, lisanu, larab, kaže, ništa znači ta riječ. Profesore, on je profesor arapskog jezika. Rekao, zar tebi treba riječnik arapsko-arapski, ti kad pronađeš riječ, šta znači? Kaže, makut bez njega ne mogu. Ja tad bio početnik, pa kom to, svaki arab zna arapski jezik. Pogotovo onaj koji je, pogotovo profesor arapskog jezika. Lisanu larab, evo ga, braće, ovdje kod nas. To je najveći i najbolji riječnik. Štampa se u 20 tomova. Ovo mene prvi i drugi tom zajedno. Mene 10, znači dva toma u jednom tomu. Evo, kako izgleda to. Samo, ovo crveno je znači arapska riječ, pa ovo crno njeno značenje. Dobro. Ibn Manzur je napisao, čuveni jezikoslovac. Tajib kaže on, teberruđu, kaže, zharu zinet ili nesir el eđenid. Kaže, teberruđ jeste da žena ispolji svoje čari ljudima koji su joj šta dozvoljeni za brak. Za svakog ono za koga se ona može da uda. Da ispolji svoje čari. Ono što ona ima od ukrasa svojih na tijelu. Da mi oprostite, onaj, sve što je na njoj, a ne bi trebalo da se vidi. To se zove teberruđ. Da li da je otkriveno? Da li da je tankim, prozirnim pokriveno? Da li da je tjesnim prekriveno? Sve se ovo smatra čime? Teberruđom. Ona koja se nije pokrila, za nju se kaže muteberriđa. Ona koja se je pokrila sa materijalom ili tkaninom kroz koju se sve vidi prozirno, kaže se za nju muteberriđa. I ona koja se je utjesno obukla i svoje čari otkrila ljudima, kaže se za nju šta da je? Muteberriđa. Jel ovo jasno, braćanice? Sad možete misliti koliko sada naših takozvanih muslimanki je u ovome belaju. E? Taj. Dobro, drugi muhtaru, As-Sihah, koji je napisao Razi. Između ostaloga kaže At-tabarruđu izharu l-mar'ati zinetaha wa mahasinaha lir-rijali. Jeste kaže da žena kaže svoje čari ispolji i ono što je od svih njenih ljepota koje posjeduje, da ljudima ih ispolji, muškarcima. Da svako gleda šta ona ima na svome tijelu. Od čari, to je. Zato kaže Allah Đelešanu ovdje, kako smo naveli, وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَهِلِيَّةِ i nemojte se oblačiti onako kako se oblače žene u predislamsko vrijeme, one koji nemaju veze sa islamom. A? Dobro. Nas ovdje sad večera zanima samo nekoliko stvari u ovoj tematici. Braćo moja draga, vi znate da islamski hidžab ili islamski način pokrivanja ima li svoje šartove ili nema? Šta vi mislite? A? Ima li? Uvjete da bi se neka žena islamski pokrila i oblačila, ima li svoje uvjete ili nema? Ima. Ima. Ja vas pitam, ako čovjek post ima svoje šartove ili uvjete, ima, je li tako? Dobro. Čovjek zaposti prije zore na 10 minuta ili 5 minuta, dobro. Ali se iftari prije akšama na 20, 15 ili 5 minuta. Postio je čitav dan, ali prije akšama na 5 minuta namjerno se iftario. I kaže, ovaj moj post je ispravan. Jel mi ispravan post? Nije. Zašto? Pa čitav dan je postio. Čitav dan je gladovao.
Šta je 5 minuta? Ili 2 minute? Je li ispravan post? Nije. Dakle, šart ili uvjet je od važnosti ili od važnosti za neku ispravnost? Jeste. Također, braćo moja draga, hidžab žene, također muslimanke, ima svoje uvjete. Jedan od tih uvjeta koje ćemo i samo večeras bježno da spomenemo jeste šta? Da bude prostran. Da bude prostran, toliko prostran da ne može da se ispod njega ocrta nešto od ženskih čari. Odnosno od ženskog tijela. Ovo je od uvjeta i ovo, braćo, svi islamski učenjaci kada govore o hijabu, spominju, ovaj uvjet je neizbježan. I ovo šejh Albani, rahimahullah, spominju u svome djelu al-hijabu al-mar'a. Evo ga ovdje, znači, kao između ostalih šartu ravija, kaže četvrti uvjet, ima ih osam. Spominju vam djelu. Ovo djelo dragocjeno, jedno od najjačijih djela po pitanju pokrivanja žene muslimanke, samo o tom govori. Iako šejh Albani, rahimahullah, smatra da nije obaveza žene da pokrije svoje lice i šake, ali kaže mustahab preporučeno. Djelo jako, jako i dobro, i dobro. I ne znam da je iko išta bolje na ovu tematiku napisao. Možda Mohamed Ismail Muqaddim, njega ćemo spomenuti, također su mi djelo Abdetul Hijab, u tri toma je napisao, povratak hijjaba zove se. U tri toma. I to djelo je bilo zabranjeno u Egiptu kad sam ja bio tam na studiju. Zabranjeno, nisam ga smio kupiti, nema ga. Ja sam ga kupio ispod polica, sam ga našao. Abdetul Hijab, povratak hijjaba. Vlada nije dozvoljavala da se žene pokrivaju. Eto, šta da kažem drugo. Dobro. Između ostalog, taj četvrti šart jeste šta? Da njen hijab ili hijab žene muslimanke bude prostran, toliko prostran, da njeno čitavo tijelo bude pokriveno tako da se ne može ništa nadzirati ispod tog hijaba. Odnosno, ne mogu se nadzirati čari ženi. Ono što izaziva pogled i budi strast kod muškarca kada pogleda na takvu ženu. Dobro. Bilježi imamo Ahmed, imamo Tirmidhi i ostali, jer od ostali vajde, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sinfani min ehli nari lem arahuma. Sinfani min ehli nari lem arahuma. Kaže, dvije vrste stanovnika vatre ja, kaže, nisam vidio. Nije ih doživio u svome vremenu. Nisu postojali u njegovom vremenu. Nije mogao da ih zamisli, nije vidio. Između ostaloga kaže وَنِّسَاءُ كَاسِيَاتٌ I kaže između ostaloga žene كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ Obučene, a gole. Pozite, vodite računa o izrazu koji upotrijebljen ovdje. Ovo je govor poslanika, sallallahu alaihi wa sallame. Kaže, dvije vrste ljudi, odnosno dvije vrste stanovnika vatre, još uvijek nisam svojim očima vidio. Nije mogu da zamisli Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, da toga može da bude. Između ostale, znači, spominje vrstu jednu, to su oni koji u svojim rukama drže šta? Palice poput repova krava i kaže, udaraju ljude njima. Na koga se odnosi, braćo moja draga? I kaže وَنِّسَاءُ كَاسِيَاتٌ عَرِيَاتٌ I kaže žene kasijat imaju nešto na sebi. عَرِيَات ali to ništa nije osim sve se nadzire ispod toga. Dobro, jer samo ovo braćo kaže za ti. Lem yedkhulna al-jannata kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovakve žene kaže neće ući u džennet. Neće ući u džennet. Wa lam yajidna rihaha i kaže neće kaže osjetiti njegov miris. I neće osjetiti miris dženneta. I braćo, otvorite, ono tamo imamo mirise. Otvoriš jedan miris, odmah će neko reći, subhanallah, što lijepo miriše, je li tako? Osjetiš njegov miris. Miris dženneta ne može se primjerati, nema nikakve zamjene za mirise dunjaluka.
Najljepši miris i ne mogu tako mirisati. Miris miska. Ljudi kad odu na hađ, hađija, jel miriše oko Kabe kad odješ tamo? Miriše nešto, jel? Šta mislite kakav je miris dženneta? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lem yajidna rihaha, i neće, kaže, naći ili osjetiti njegov miris. Wa inna rihaha la yujadu min masirin kaza wa kaza. A kaže, zaista, kaže, miris dženeta se, kaže, osjeća, kaže, na daljini tako i tako. Ovo je rivajet kod imama Muslima. U muveti imama Malika nam dolazi isti ovaj rivajet, ali kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zaista se, kaže, miris dženeta osjeća na 500 godina udaljenosti. Odnosno, 500 godina kad bi čovjek pješačio, 500 godina da pješačiš, toliko se osjeća miris dženneta. Ko će biti uskraćen ovoga mirisa shodno ovome hadisu? A? Ona koja se pokrila, braćo, muslimanka pokrivena, ali, nažalost, sve se ocrtava pod tim njenom hidžabom, pod tim njenim hidžabom. Možete sada zamisliti, braćo, u kakvom belaju se muslimanke, odnosno i muslimani, nalaze. Subhanallah i radim, koda namjerno neće da rade potom hijabu. Po ovome hadithu, to je. Pa se sada, imamo Nevovi, nakon komentarisama hadise u sahihu imama muslima, nakon navođenja ovog hadisa u šerhu sahihi muslimi, ili komentaru muslimovog sahija, kaže, ovo veliki belaj. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže za ovakvu ženu da neće ući u džennet. I da neće osjetiti njegovog mirisa. I kaže, samo dvije stvari su, kaže, ovdje. Ili je to, kaže, takva žena postala nevjernicom, pa neće nikada ući u njega. Ili će, kaže, ili se ovdje prijeti njoj prijetnja žestoka, pa će Allah Đelešanu oprostiti, pa će ući u džene. Dobro, kako da bude ona od onih koja će zauvijek biti u vatri? Zašto? Kaže, zato što kada bude obučena ko biva hijabom, kako treba ko biva, tvrdit će da je kako treba, ali neće biti po uvjetima. I ona će, to je ovaj hijab. Oće, ali neće, kaže, biti pod uvjetima. Šejh Albani rahimahullah, kada govori o ovoj tački, kaže, između ostalog, dole u opaskama, kaže, mnogi broj žena se je zavarao. Pa je između ostaloga pokrio svoju kosu ili pokrile su svoje kose. Ali su, kaže, otkrile svoje noge. Odnosno, gore se pokrila, ti bi rekao, maša Allah, stavila maramu, maša Allah, ali dole šta je obukla? Pantalone. Obukla trenerku. Obukla čak i suknju ili haljinu, ali ocrtava sve njene, da mi oprostite, obline. Da se dalje ne izražava. I kada je pogleda neki lopov iza nje, još se čeka da vidi još bolji. Zašto? Jer nije se kako treba obukla. Nije se kako treba obukla. Možete zamisliti. O ovome su islamski učenjaci mnogo govorili. I iščitavajući fetve, sve više pitanja, braćo, dolazi, znate kakvi? Kaže, je li dozvoljeno ženi muslimanki da obuče pantalone? Je li dozvoljeno ženi muslimanki da klanja u pantalonama? Je li dozvoljeno ženi muslimanki da obuče farmerice? Imate ih koliko hoćete. Vratim se na knjige prijašnjih islamskih učenjaka. Nisam našao slova jednog da je neko rekao ženi muslimanki je dozvoljeno da obuče pantalone, ili da je neko upitao o tome. Moda, braćo. Ovo ćete naći samo u zadnje vrijeme, u zadnjih 20-ak, pogotovo u ovom vremenu sad u kojem mi živimo. Sve više pitanja se postavlja islamskim učenjacima o pantalonama žena, o pantalonama žena, pantalonama žena. Još nisam našao ni jednoga koji je dozvolio. Jednog. Zašto? Prva stvar, kažu, ovo što smo mi navodili.
Druga stvar kažu etešebuhu bil kufari. Ili, između ostaloga, poistovjećivanje sa nevjernicima, odnosno nevjernicama. Jedna stvar. Druga, odnosno treća stvar, etešebuhu bil riđali, ili poistovjećivanje sa muškarcima. Zašto? Ko oblači pantalone u osnovi? Vi ćete naći u djelima, čak u hadisima gdje se spominju sirval. Šta su sirval? Šta su? Čuli se za sirval? Mm-hmm. Šarbale. Sirval, vidite, sirval. Šarbale. Saravil. Sirval, u arabskom jesu, ono što mi kažemo kod nas, šta? Šarvale. I ovo je prisutno u knjigama haditha, u knjigama sunnata, poslanika sa sallam, u knjigama islamskih učenjaka, govori o tome. Otkud onda da su žene to počelo oblačiti? Pa se to sužavalo, pa se oblikovalo, pa se modiralo. Doćim danas, imam veliki belaj. Ja sam, braćo, bio u dvije medrese u Bosni i našao sam da 95 i preko posto one koji uče u medresama oblače pantalone. Farmerice, u većini slučajeva, farmerice. Majčice, košuljice, prebacite samo preko, da vam oprostite preko tura i gotovo. Odgojne institucije koje treba da odgaju vjernicu, odgajaju ti šta onu koja neće osjetiti mirisa dženneta, niti će ući u njega shodnom magnetu. Ovo nisam ja rekao. Ovo je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako takva da odgoji onda? Braćo, Muhammed Ismail Muqaddim, jedan od poznatih egiptovskih učenjaka, je napisao jedno djelo, zove se Adetul Hijabi, sad smo ga ovdje spominjali. U tri toma je štampan. I ovo djelo je bilo u Egiptu zabranjeno. Ja znam, kad sam ga ja tražio, gdje god sam došao, u izdavačku neku kuću, gdje prodaju knjige, kažu, ah, imam no, kaže, brate, kaže, zabranjeno je to djelo. Obišao, i odmah sam našao, Allah tako hotel, Azharova džamija, odmah preko puta Azharove džamije, mala jedna biblioteka prodaje knjige onda, nema dva sa dva. I pitam čovjeka, imaš, pogleda u mene, kaže, imam. I savije se dole, vidio da sam stranac, evo mi će ima. Tri toma. Zabranjena knjiga. Povrata hidžaba. I govori čovjek o hidžabu, kako su ga gušili u Egiptu, isto kao što ga Udba gušila ovdje, i kako se ponovo počeo da vraća. Tajib. U trećem tomu tamo govori između ostaloga dokaze o hidžabu, pokrivanju lica i tako dalje. Mesele. Ali tamo spominje fetvu Muhammeda Amina Šankletija. Muhammed Amin Šekijeti jeste, braćo, od jednog velikih islamskih učenjaka koji je napisao između ostaloga djelo Adva'ul Bejani, čuveni tefsir Kur'ana. I njegov fetvu spominje između ostalo, kaže, onaj čija je, kaže, žena muteberriđa, a mi smo sad vidi šta je muteberriđa, nije dozvoljeno, kaže, da predvodi namaz ljudima. Da bude šta? Imam. Jok. Niti kaže da se uzima kao svjedoka. Jok. Niti kaže da mu se datne od zekata, pa makar, kaže, bio siromašni i potrebni. Kad bi ovo bilo validno i kad bi se ovo uzelo, koliko bi, braćo, draga moja, i šta bi bilo kod nas ovdje po pitanju dozvoljnosti obavljanja namaza negdje u mihrabu, da neko obavlja i tako dalje i tako dalje. Kad mi znamo stanje kako je kod nas ovdje. I ovoj zemlji. Možda će neko reći, nije to toliko strašno, ne treba o tom tako govoriti. Pazite, bilježi imam Buhari u svome sahihu. Od Usam ibn Zejda kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ma terektu min ba'di fitneten adarre ala rijali min an-nisa. Nisam, kaže, ostavio iza sebe smutnu i fitnu štetniju za muškarce od čafira, žena. Ovo je govor Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nisam ostavio veće smutnije fitne iza sebe za muškarce štetnija da bude, a bar šteta. Za muškarce od žena. Gledajte sada, mi smo govorili o Jusufu alejselam. Je li tako ili nismo? Slučaj Jusufa alejselam. A? Između ostaloga, ona ga je htjela zavesti, je li tako, žena koja je bila, gdje on bio u njenom, što bi rekli mi,
dvoru, jel? Pa je on potečao prema vratima. Ona potečala za njim. I šta je uradila? Pocijepala košulju od traga. Sa leđa. Pa je došao tu njen muž, odnosno njegov vlasnik. Pa digla se galama, tamo se, vama se. Ko je presudio između njih? Da neko zna? Šehide šahidu min ehliha. Pa je, kaže, presudio među njima čovjek iz njene porodice. Pazite. I opet će Allah osramotiti. In kene kamisuhu kudde min kubulin. Ako je, kaže, njegova košulja poderana od sprijeda. Fa sadakat vohu mine el kevibin. Kaže, ona istinu govori, a on je, kaže, lažo. وَإِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ فَكَذِبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. A kaže, ako je njegova košulja pocijepana od zada, ona je lažov, a on je onaj koji istinu govori. فَلَمَّا رَأَى قَمِيسَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ قَالَ إِنَّهُ مِنْ كَيْدِ كُنَّ إِنَّ كَيْدَ كُنَّ عَظِيمٌ. Subhanallah. Pa kad je, kaže, pogledao u košulju i vidio da je ona poderana od zadi, šta je rekao? Innehu min kejdi kunne. To su, kaže, spletke žena. Jel samo to? Inne kejde kunne azim. Zaista su spletke žena. Pazite riječi, azim. Mi kažemo, subhanallah ila azim. Neka je slavljen Allah uzvišeni. Ovo azim znači, zaista su spletke žena ogromne. Ogromne. Zato je došlo u šerijatu da se žena, kad hoće da izađe, mora šerijatski pokriti. Mora šerijatski pokriti. Sa kakvim uvjetima? Ovim uvjetima koji smo, samo jedan uvjet smo navali. Između ostalog, da ta njezina odjeća bude šta? Prostrana. A prošli puta smo govorili, ako se sjećate, o načinu njenog izlaska, pa čak ako izađe u mesin, i šta je Aisha radijallahu anha rekla po pitanju njenog boravka i kako su boravile žene u onom vrijeme. I oni kažu, zatim kažu, pa volimo mi, kaže, Allaha i njegovog poslanika. Ljubav prema Allahu, ljubav poslaniku, je shodan naredbama i zabranama koji su došli od Allaha i njegovog poslanika. Allah naređuje ti kako se pokriješ, ti nećeš. Lažna ljubav. Je li tako ili nije tako? Allah ti naredio kako da se pokriješ, je opisao u Kur'anu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim sunnetom pokazao, a ti još uvijek nećeš tako da se pokriješ. Je li ovo iskrena ljubav prema Allaha i njegovog poslaniku? Laž. Laž. Kaže Allah Azza wa Jalla. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا. Kaže, mi vjerujemo, kaže, u Allaha i njegovog poslanika, وَأَطَعْنَا, i njemu se, kaže, pokorava. Ko danas ovo govori, braće? Jel svi muslimani ovo govori danas? Ha? Jer svi muslimani govore, kaže, Allah spominje, braćo, opisao nas u slovo. Ashabi su, braćo, govorili kada je spuštana suratul Bara'a ili suratul Teube, govorili su, bojali smo se da nas Allah Dželšanu poimence neće u njoj da spomeni. Opisan si potpuno si kroz Allahovu knjigu. Čitaj Allahovu knjigu pa će se naći. Wallahi ćeš se naći. Ako si zvali nasilnik, činiš zulim ljude, naćeš se. Ako si kjafir, naćeš se. Ako si vjernik, naćeš se. Ako si ostavnika vatri, naćeš se. Ako si onaj koji radi loša djela, naćeš se. Naćeš. Dokaz za tebe ili protiv tebe. Tako je opisao Allah u Đelešanu, Allah poslani sa sveme, Kur'an. Delinu lekev, evo Ali, kaže, dokaz za tebe ili protiv tebe. Otvori ga i naćeš se, Jesse. Otvori Kur'an. Ali te strada ga otvoriš. Ili na brzinu samo pročitaš. Ili na arapskom ga čitaš, na prevodu neću. Šta govore? Vjerimo, kaže, Allah i u njegovog poslanika. A pa i mi, kaže, ga slijedimo. I mi se pokoravamo Allah i njegovom poslaniku. Thumma je tevalla fariqu minhum. Thumma je tevalla fariqu min ba'di dhalik. Vema ulaike bil mu'minin. Kaže, a zatim okrenu glavu, kaže. Nakon što su rekli ovo što su rekli. Okrenu, kaže Allah Dželešanu odmah, وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Ovi, kaže, nisu vjernici. Ovi, kaže, šta?
Nisu vjernici. Zašto? Thumme yatawalla, rekao si vjerujemo Allaha, vjerujemo njegovom poslaniku, kaže ja se pokoravam Allahu njegovom poslaniku. Thumme yatawalla fariqun. Min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. A zatim nakon što su izgovorili, dođe im naredba od Allaha, naredba od njegovog poslanika, šta radi? Pokorije se ili odoše na drugu stranu? Odoše na drugu stranu. Zato Allah džalla dželaluhu kaže: "Ve ma ulajke bil mu'minin", ovi nisu vjernici. "Wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi yahkum bainahum", a kad se kaže pozovu da im Allah i njegov poslanik presude, šta urade? "Idha fariqun minhum mu'ridun", kad pogledaš odmah se nađe grupa koja neće da prihvati taj propis. Dođite nam sada, eto, mi se sporimo bilo o čemu. Sporimo se oko mevluda. Evo, mjesec mevluda. I sporimo smo prošli puta. Je li novotarija, nije novotarija, je li dozvoljena, nije dozvoljena. Hajde. Dođite sa dokazima. Kaže ovdje Allah dželešan, وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ. Nama je naređeno samo šta da presuđujemo po Allahovom govoru i govoru poslanika za osallam. Znači da sad parničimo se s odnom ajetima, s odnom hadisima. Nema ni jednog ajeta, nema ni jednog hadita. Naprotiv, dolazi protiv. Šta će uradit? Ovo što Allah Đelešanu navodi. I da fariqu minhum mu'ridun. Odmah će se šta? Bježi ti i tvoje fete, ne treba nama to. Ajma. Allah Đelešanu, ako su nečem sporite šta? Nek vam presudi Allahova knjiga. I sunet poslanika sa osallam. Odmah ćeš naći one koji će da okrenu glavu od toga. Rekao je taj i taj, dozvolio je taj i taj. Allah je zabranio, njegov poslanik zabranio. Ali taj je dozvolio biće. Pazite, stavlja nekoga na stepen Allaha i njegovog poslanika. A ovo je normalno, sallallahu alejhi ve sellem, u ovoj zemlji da se to događa. Jer je normalno u arapskom svijetu. A kamo li ovdje? Braćo, od ljubavi prema Allahu i njegovome poslaniku jeste šta? Pomaganje njegove vjere i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pomaganje vjernika. A mržnja prema Allahu i njegovom poslaniku jeste od pomaganje Allaha i njegove vjere poslanikovog sunneta sallallahu alejhi ve sellem, odmaganje što bi rekli mi, i odmaganje pomaganje vjernika koji su potrebni pomoći. Materijal. Sad se kroz ajete kako se to sve fino odražava. A imate jedno i drugo na terenu i jedno i drugo imate na terenu. Kaže Allah dželešanu: "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fayasaddaq wa akun min as-salihin." Kaže Allah dželešanu: "Dijelite svoj imetak sa kojima Allah dželešanu obskrbljuje." Ko te obskrbljuje da dišeš? Ne mereš dahnut ako ti Allah ne obskrbljuje. Može misliš ti ja svojim plućima dišem. Jo kahe. Ako ti Allah Đelešanu ne dadne obskrbu da udahneš zraka, nećeš ja više nikad udahnuti. A kamo li obskrbu? Da dobijaš hranu i piće? Da zaradiš platu svoju? Dahnut ne možeš ako ti Allah Đelešanu ne dozove. A? Trošite i dilite na Allahu Đelešanu putu od onoga sa čem je Allah Đelešanu se obskrbio. Qabla an yati ahadakum al-maut, prije nego što dođe šta? Smrt. Fa yaqulu rabbi law la akhartani ila ajalin qarib, pa budeš zavikao, gospodaru, da si kaže, molba je ovdje u pitanju, moliš da odgodi ti smrtne muke i smrtni čas. Šta? Li ajalin qarib, za makar malkice, pola sata, sat, dva sata, dva dana, tri dana, pet dana, ne traži puno. Ila ajalin qarib, znači malo nešto. Fasaddaq, da kaže sam svoj imetak koji imam podijelim. Onda ulazi fa, fasaddaq, ne kaže va, va asaddaq. Fasaddaq znači ta'qib, tako zvani, odmah bi sve dao. Sve. Što imam na banci, odmah dižem, odmah podijelit ću svim potrebnim muslimanima, da ću se 10 džame napravi. Wa akum min as-salihin, i da budemo dobri. Da se odmah pokajem. Odmah da uzmem Kur'an u ruke, odmah da abdest idem uzimat, pa da me Allah Đelešanu usmrti na seždi. Jel more tako? وَلَنْ يُوَاخِرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Ali Allah Đelešanu odmah kaže, ne otklanja, velen dolazi. Nikad, nikad i nikad. Neće Allah Đelešanu otkloniti smrtni čas koji je određen.
Što si dijelio, podijelio si. Pazite sad šta se sjetio ovaj na smrtnoj postelji. Kaže šta? Sadak wa akun minas salihin. Daj da me odgodi mi smrtni čas da sve imetka podijelim. Nije rekao da učim Kur'an, da klanjam. Niti je rekao da idem na hađ. Niti... Ne. Sadak. Zašto? Jer je najbrži da čovjek dobije dobro djelo. Kako? Odmah staviš ruku u džep i dadneš. Sad, evo ga. Hoš dobro djelo? Izađi na ulici, odmah ga dadni. Hoš dobro djelo? Evo imamo teko, od primjera radi. Odmah dadne u sekundi se dobio dobro djelo. Ako je nije ti ispravo. Zato i on. Jer zna, mora se sad uzeti abdest. Recimo nema abdesta. Pa moram klanjati. Pa da mi je da Allah mi usmrti na namazu. Makar pola sata mi odgodi. I da odim na hač, treba mi da bude mjesec. Kad se treba da ide na hač, da postim. Treba mjesec da bude posta i tako dalje. Međutim, sadaka mogu odmah da je dadnim. Ali nema više. Kaže Allah Jelešanu, ja ejuhellezine amenu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi. O vi koji kaže ste vjernici. A pogledaj da nas kreni iz maoče. Svi kaže mi smo vjernici. Dijelite od svog imetka kojeg imate. Prije nego što dođe dan la bay'un fihi, kada više trgovina svaka se ne, nema više trgovine. Nema više zarade. Nema više bauštele, nema ništa više. Što si uradio, uradio, odnosno šta? Gotovo je, vratio se Allahu azza wa jalla. Kaže Allah Jelešanu na drugom mjestu. Ja ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. O, kaže vjernici, dijelite, kaže, ono što ste zaradili. Ali kaže tayyibat, dobro ono što ste zaradili. Zaradio si ti i lijepije krompirova si našao. I sitnih i krupnih kad si posijao. Pa si došao kući pa si probrao sitne i kažeš ovu ću gajbu da drnem onome siromaju dolu potoku. Same sitne si modnio. A krupne ostavio si sebi. A jok, Allah Jelešanu kaže min tajibat, odnosno ono što je dobro. Mima ke sebe tum, što ste zaradili? Što mi Allah Jelešanu dao? Mima hrađan leko mi naradi ono što sam iz zemlje mi dal da izmitne. Ne vi. Svojim rukama. Nego Allah ti dao. Subhanallah il azim. Zar nisu ljudi prošle godine posijali usjeve? Jer su posijali. I dali i gnojivo. I svašta nešto. Ali, kad je došla suša, otišla je. Nije opskrba ta u tvojim rukama. Nego ka? Allah azza wa jalla daje. To je. Pogledajte sad kako Allah Jelešanu opisuje one koji odvraćaju od dijeljenja od na Allahovom putu. I odvraćaju od pomaganja Allahove vjeri. I odvraćaju od pomaganja suneta Allahova poslanika, i odvraćaju od pomaganja Allahovih vjernika. Allahovih robova koji vjeruju samo njemu i njemu se klanjaju. Kaže Allah Jelešanu. Humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta tanfaddu. Oni su oni munafici, koji govore nemojte, kaže, dijeliti, nemojte pomagati one koji su, kaže, oko koga? Oko Allahu, poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Hatta tanfadu, pa da se kaže, od njega, kaže, šta? Razbježi. Zbog čega? Allahu, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, bio je šta? Osnova. Oko te osnove su ashabi bili. Ako onaj bogataši ne bi svoj metak dijelili da se pomogni. Oni koji su okolo Allahov poslanika sa osaleme, šta su kontali? Oni će se razbježati. Zbog čega? Zato što vijeće nema nikakve fajde biti sa njim. Gladni, žedni, neobuveni, neobučeni. Allahov poslanik sa osaleme ne ima odakle da ti dadne. Nije on bogataš. U tom kontekstu da može da svakom ashabu dadne ono što mu treba. Pa su munafici govorili, nemojte ih pomagati. Svi oni koji su oko poslanika sa osvijem, koji se sakupio, nemojte ih pomagati. Ne dajte pare njima, ne dajte im metka. Nemojte ih pomagati. Zašto? Oni će se onda razbježati. Oni će ga napustiti. Jer vidi je džaba, nema fajde sjedni sa njim. Ali šta im je on ponudio? On im je dao i ponudio šta? Džennet. Kako smo to spominjali kada je bila na zapleta na Akab. Je li tako? Sjećate se? Pa i... وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Ali
Allahu pripadaju bogatstva nebesa i zemlje s tim da munafici to ne mogu da shvati. Oni kontro, nemojte pomagati, nemojte im dijeliti, oni će propasti. Ali su zaboravili da bogatstva sva pripadaju kome? Allahu azze wa jale. Bogatstva nebesa i zemlje su kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo jedna činjenica. Vi znate, eto, spomenite ih kako hoćete, nazovite ih kako hoćete. U Afganistanu ti talibani. 90 država se ujedinilo u ratu protiv njiha. 90 država, braćo moja draga. I one koji su muslimanske, i one koji su čafirske, 90 se ujedinilo protiv njiha. 90 zemalja, ekonomski, vojno, politički, svakako, propagandom, sve. Dan danas još i nisu uspjeli pobijediti. I neće ih pobijediti. Ako su, kako treba. Ako su, kako treba. Ako budu kako ne treba, porazit će ih i malobrojnija možda vojska od njih. Ovi 90 država su mnogobrojniji puno od njih. I jači puno od njih. Ali oni imaju imanu Allah, azza wa jalla, što ne imaju ovi drugi na ume. I naćete šta govore. Ne smiješ, kogod pomaže talibane, ta je šta odmah na crnoj listi, gotovo. Koja zemlja bude nešto njima dala, odmah embargo toj zemlji se. Ne smiješ ih pomoći sa mlijekom u prahu. Jesu tako, jel tako govori? Ali su zaboravili da opskrbu daje ko? Gospoda nebesa i zemlje. Govori se, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta tanfadu, nemojte, kaže, pomagati oni koji su oko poslanika, ali sam. Onaj koji je na Kur'anu i na sunnetu, nemojte ih, kaže, pomagati. I nama, braća moja draga, isto također. A to ćemo govoriti bidni lahi ta'ala u našem sljedećem druženju. Kulu kavli hada, wa astaghfirullah, li wa lakum. Ako ima neko što da upije.